Dobar dan svima. O ovoj temi ću govoriti iz perspektive međunarodnog tajnika Mosta. Dosta putujem po Europi prije svega, ali i po svijetu, i ovo je sad postao ozbiljan problem. I već jest, ali mi to sad naglašavamo jer je u Europi uistinu ozbiljno stanje. Ako ćete ići po europskim prijestolnicama, dakle tamo već dakle, muzičari javno izražavaju se kroz skupne, dakle mini koncerte u kojima govore da bi se Britanci, odnosno ostale nacije, trebale preseliti u Poljsku, koja je jedna od sigurnijih zemalja u Europi, koja nije imala takvu migrantsku politiku da je prihvaćala ljude šakom i kapom bez ikakve provjere. Vidjeli smo šta se počelo događati u Njemačkoj, dakle da su to ozbiljni sada ekscesi upotrebe noževa, gdje su i ljudi stradali, ubijanja, i da su to scene koje želimo izbjeći. Ne samo da želimo o tim temama govoriti, ne da to trebamo upozoravati, nego, nažalost, u zapadnoj Europi čak prevladava sada jedan stav da tko god otvoreno razgovara o ovoj temi na ovakav način da upozorava na sigurnost, a imamo elemenata za to, s obzirom da su se određena ubojstva događali i u Zagrebu, u tramvajima konkretno, za što su i migranti iz određenih zemalja i osuđivani. Završavaju u zatvorima, prijeti im se oduzimanjem sloboda, samo zato što otvoreno govore o nesigurnosti u vlastitoj zemlji i da ne dobivaju zapravo onu razinu sigurnosti koju bi trebali, s obzirom da se jako puno novaca izdvaja kroz javna sredstva u proračun i da je sigurnost, odnosno nacionalna sigurnost, treba biti prioritet broj jedan. Dakle, ovdje ne samo da je zamjena stanovništva, nego mi to pratimo kroz zadnji mandat, ovdje je i invazija u pitanju i o tome smo govorili, s obzirom da smo na području Karlovačke županije pokazivali zapravo, imamo snimke i snimljeno, dakle, ti ljudi izgledaju kao bojna, tamo žena nema, tamo djece nema, pogotovo na ruti koja ide od Korenice prema Karlovcu, kada su ulazili u Sloveniju, dakle, to izgleda kao izvježbajna vojna postrojba, a ne jadni migranti koji bježe iz, dakle, zemalja koje su, pod navodnicima, pogođeni ratom. Zašto to govorim? Jedna Danska je napravila assessment i, dakle, oni imaju vrlo restriktivnu, dakle, sada migrantsku politiku, dakle, tu sad više ne govorimo o samoj Njemačkoj, koja je ove migrante koje dolaze iz zemalja propitala da li više postoji rat u tim zemljama otkud oni sada dolaze, i veliki broj ljudi koji sada napuštaju Dansku u ovom trenutku, dakle, vraća ih se u zemlje, njihove izvorišne zemlje, u kojim rata više nema. Važno za naglasiti iz perspektive vanjske i obrambene i sigurnosne politike Hrvatske, da ovo što je Njemačka uvela granične kontrole i što su jako strogi sada po tom pitanju, Austrija se također izjasnila da neće prihvaćati te migrante iz Njemačke. Šta to u prijevodu znači? Da će ti migranti odlaziti onda u zemlju gdje su primarno bili registrirani, a Hrvatska je na tom putu, te balkanske rute, dakle, broj jedan zemlja koja štiti tu šengensku zonu, i mi smo prva zemlja gdje su zapravo oni bili registrirani. Tako da, to treba imati, dakle, na umu, dakle, gdje će svi ti migranti završiti. Treba imati na umu također i Dublinski sporazum koji nitko ne spominje, mi smo to govorili na međunarodnim forumima, gdje za migranta koje država ne želi, odnosno ne može prihvatiti zbog koje god razloga da postoji, će morati plaćati 20.000 eura po glavi migranta. Tako je definirano po samom Dublinskom sporazumu. Ako ćemo uzeti, dakle, primjer samo službenih podataka prošle godine, to vam je 60.000 migranata koji su prošli hrvatsku granicu. Ako se pomnoži 20.000 eura s tim brojem, mi dobivamo 1.200.000.000 eura, što je 1/30 hrvatskog proračuna. I onda se postavlja pitanje, dakle, novac koji mi dobivamo iz Europske unije, iz fondova koji bi trebali biti za razvoj, demografski, stambenih politika, dakle, ublažavanja inflacije, će sada morati odlaziti, dakle, na plaćanje penala po Dublinskom sporazumu za migrante koje niti mi možemo i imamo kapacitete prihvatiti, niti mi to možemo financirati, jer smo jedna od krhkih zemalja Europske unije, bez obzira što sada premijer komunicira da imamo jedan od najbržih rastova ekonomije. Prema tome, ovo je sad vrijeme stvarno da se zapitamo i što se tiče sigurnosne politike,
što se tiče ovog centra koji je otvoren u gradu Zagrebu i ovi trendovi koji se događaju na zapadu, dakle za par godina oni će se dogoditi u Hrvatskoj. Pitanje je na koji način ćemo mi odgovoriti na te izazove, jer vidimo i razgovaram sa kolegama diljem parlamenta, diljem Europe, da sigurnosne službe zbog velikog broja ljudi koji je sada ušao u njihove zemlje, da nisu sigurni da više imaju kontrolu u svojim rukama. Mislim da za to moramo sad već razmišljati na koji ćemo način odgovoriti na takav jedan izazov, pogotovo ako će nam europske zemlje dakle, slati dakle, te migrante koji su bili prvotno registrirani u Republici Hrvatskoj.